Počela je vakcinacija u svim domovima zdravlja, odnosno u svim ambulantama, kako u gradu, tako i u vangradskim naseljima. Svi oni koji žele, naravno, mogu da se jave svom izabranom lekaru kako bi dobili termin za vakcinaciju. Kod lekara nakon kratkog pregleda će biti, naravno, vakcinisani. Prema protokolu, znači, svi oni koji su stari od 65 godina imaju pravo na besplatnu vakcinaciju, kao i hronični pacijenti, odnosno oni koji imaju neke od hroničnih bolesti, tipa kardiovaskularne bolesti, šećernu bolest, kompromitovan imunni sistem i tako dalje.